Predsjednik popisne komisije u Tutinu Adan Šehović rekao je da je na teritoriji te opštine ukupno popisano 35.736 građana i 13.849 domaćinstava. Šehović je kazao da je značaj rezultata popisa ogroman za tu opštinu. To znači nova radna mjesta, privredni razvoj naše opštine i veći priliv novčanih sredstava sa centralnog na lokalni nivo, istakao je Šehović. Prema rezultatima popisa, iz 2011. godine u Tutinu je živjelo 31.155 građana, što je oko 5.000 manje nego ove godine, prenosi Radio 100+.